U Beogradu novi izbori. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević kazao je u ponedjeljak da će u Beogradu biti organizirani novi izbori ako na današnjoj konstituirajućoj sjednici Beogradske skupštine ne bude postignut potpuni konsenzus političkim strankama koje bi činile vladajuću koaliciju sa SNS-om. Ako ne bude onoga na čemu mi insistiramo od nastajanja naše političke opcije na političkoj sceni Srbije, a to je puni legitimitet, ići ćemo na nove izbore u rokovima koji su zakonom predviđeni. Neće to biti nikakva ni katastrofa ni kraj svijeta, kazao je Vučević za Radio Televiziju Srbije uoči konstituirajuće sjednice Beogradske skupštine. Prema njegovim riječima, u srbijanskom parlamentu, gdje SNS ima apsolutnu većinu, sve je daleko izvjesnije, a nastavak konstituirajuće sjednice Skupštine Srbije bit će zakazan u idućim danima ili sedmicama. Odgovarajući na pitanje novinara može li preciznije reći kada će to biti, Vučević je naveo da će nastavak sjednice Skupštine Srbije biti zakazana kad se zato stvore politički uslovi, kada se postigne politički dogovor. Nismo nigdje zakasnili, država funkcionira, svi rade svoje poslove redovito, ali svakako da je to nešto što je izvjesno i što nas čeka u relativno kratkom periodu, rekao je Vučević. Također, bivši beogradski gradonačelnik Aleksandar Šapić kazao je da će se, ukoliko u idućih 10 dana ne dođe do jasnog stava izborne liste Aleksandar Jerković Mi, Glas iz naroda, o formiranju vladajuće koalicije u tom gradu ići na nove lokalne izbore. Šapić, koji je i funkcioner Srpske napredne stranke, rekao je da do 3. marta je posljednji rok za konstituiranje Skupštine Beograda, a da ako se to tada ne dogodi, predsjednik Skupštine Srbije ima pravo u roku od 45 do 60 dana raspisati nove lokalne izbore, prenosi agencija Beta. On je rekao da očekuje da će današnja konstituirajuća sjednica Beogradske skupštine biti otvorena, a da će zatim njen nastavak biti zakazan za 1. mart, te dodao da je Beogradu potrebna legalna, legitimna i stabilna vlast, prenosi BHRT. Ultradesničari lijepili plakate podrške Lukašenku u Beogradu. Ultradesničarska organizacija Konzervativni pokret Naši izlijepila je u Beogradu plakate podrške bjeloruskom autoritarnom lideru Aleksandru Lukašenku. Plakate sa Lukašenkovim likom i porukom "Srbija je uz Lukašenka", reporteri radija Slobodna Evropa uočili su u centru grada 19. februara. Plakati su izlijepljeni nekoliko dana prije parlamentarnih izbora u Bjelorusiji, zakazanih za 25. februar. Ko stoji iza pokreta koje lijepio plakate? Konzervativni pokret Naš je neregistrovana organizacija. Otvoreno podržava rusku invaziju na Ukrajinu, protivi se evropskim integracijama Srbije i zastupa antimigrantske stavove. Nastala je od Srpskog narodnog pokreta Naše neregistrovane organizacije, čiju je zabranu 2012. godine tražilo Republičko javno tužilaštvo, između ostalog zbog izazivanja nacionalne, vjerske, rasne i seksualne mržnje i diskriminacije. Međutim, Ustavni sud je tada procijenio da nisu ispunjeni uslovi za zabranu njihovog rada. Lukašenko je jedan od rijetkih saveznika ruskog predsjednika Vladimira Putina, a Bjelorusija je zbog svoje uloge u invaziji Rusije Ukrajinu pod sankcijama Evropske unije. Srbija se selektivno priključivala sankcijama Bjelorusiji, dok istrajava na odbijanju da ih uvede Rusiji. Lukašenko je na vlasti u Bjelorusiji od 1994. godine, a zapadne države, bjeloruska opozicija i nevladine organizacije optužuju ga za kršenje ljudskih prava i represiju nad političkim protivnicima. Na predsjedničkim izborima u augustu 2020. godine proglasio je pobjedu koju ne priznaju opozicija i Zapad. Od tada su na meti sankcija Evropske unije, bjeloruske vlasti i istaknute ličnosti u sferi politike, ekonomije i pravosuđa kao odgovor na neprihvatljivo nasilje bjeloruskih vlasti nad mirnim demonstrantima, zastrašivanje, proizvoljna hapšenja i pritvaranja poslije izbora. U bjeloruskim zatvorima nalazi se oko 1500 političkih zatvorenika, među kojima su aktivisti za ljudska prava, političari i novinari.
Senajdu Memiću operisana trbušna aorta, početak suđenja odgođen na neodređeno. U kantonalnom sudu u Sarajevu jutros je ponovno otkazan početak suđenja bivšem načelniku općine Iliđa Senajdu Memiću i njegovim saradnicima, optuženim za krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja, prenosi portal Faktor. Kako je novinarima potvrdio Memićev advokat Amir Hadžić, suđenje je odgođeno jer je Memić imao operaciju trbušne aorte i ugrađen mu je stent te se trenutno oporavlja. Pored toga i treće optuženi Adnan Čenanović također ima zdravstvenih problema, te je, kako je novinarima pojasnio njegov advokat, da se ne bi stvarali besplatni sudski troškovi, početak suđenja odgođen je na neodređeno, a zavisit će od zdravstvenog stanja optuženih, odnosno njihove mogućnosti da se pojave pred sudom. Kao što je poznato, Memić je i ranije imao ozbiljnih srčanih problema, zbog čega je u par navrata već operisan. Podsjetimo, tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je, a kantonalni sud potvrdio optužnicu protiv bivšeg načelnika općine Iliđa Senajda Memića Ljiljane Eterović, stručne savjetnice za pravne poslove u službi za prostorno uređenje, Adnana Čenanovića Azre Mula Osmanović, stručnih saradnika za poslove urbanizma te građevinskih općinskih inspektora Amira Arnautovića i Sanje Čizmeđić. Svih šestero optuženih terete se za krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Optuženi Senajd Memić tereti se da je sa ostalim optuženima, inače uposlenicima općine Iliđa, od 2015. do 2017. godine, nakon što je investitoru stambeno-poslovnog objekta Panamera prvobitno izdao urbanističku saglasnost za gradnju objekta koji uključuje prizemlje i 4 sprata u skladu sa planskim dokumentima, na zahtjev investitora u martu 2015. godine omogućio gradnju 7 spratova, iako je prema regulacionom planu i postojećim zakonima dopuštena gradnja do 4 sprata. Na taj način optuženi Senajd Memić pribavio je imovinsku korist investitoru Panamera u iznosu 9.944.000 konvertibilnih maraka, ali i nezakonitu korist u vidu nesmetane izgradnje dodatnog stambenog prostora predviđenog za prodaju. Optuženi Ljiljana Eterović, Adnan Čenanović i Azra Mula Osmanović su u svojstvu službenika službe za prostorno uređenje postupali po uputama optuženog Memića te sačinjavali nezakonite dozvole koje on u konačnici potpisivao, dok su građevinski inspektori Amir Arnautović i Sanja Čizmeđić propustili izvršiti kontrolu građevinskih i urbanističkih rješenja koja su morala biti oglašena ništavnim, saopštilo je tužilaštvo kantona Sarajevo. Također Memić se optužnicom tereti da je omogućio nezakonitu izgradnju hotela sa 7 spratova, iako je regulacionim planom dozvoljena gradnja do 4 sprata. Na taj način investitoru Malak Group pribavljena je nezakonita korist u iznosu od 14.097.472 konvertibilne marke, te korist izgradnje dodatnog poslovnog prostora. Optuženi se terete i da su vlasniku ugostiteljske radnje Bistro Brajlović na Iliđi omogućili nezakonitu izgradnju i korištenje parking prostora u pojasu rijeke Željeznice, neposredno uz ugostiteljski objekat, i to mimo propisa zaštite od štetnog djelovanja voda.